Kosovska predsjednica Vjosa Osmani izjavila je nakon sastanka sa američkim senatorima Chrisom Murphyjem i Garijem Petersonom da je potrebno povećanje vojne saradnje sa Sjedinjenim američkim državama, te zatražila podršku za integracije Kosova u međunarodne organizacije. Na sastanku kosovske predsjednice sa američkim senatorima bilo je reči o dijalogu Beograda i Prištine. Osmanijeva je istakla da je obavestila senatore o dugačkoj listi nepoštovanja od strane Srbije. Nije ovo natjecanje koje ima dužu listu, ali Sjedinjene Američke Države su izuzetno doprinule i imaju veze sa sigurnošću našeg regiona. Nadamo se da će glas Senata biti i nastaviti biti jasan protiv ilegalnih struktura koji teroriziraju srpske građane na severu Kosova, a koje su i članovi, odnosno pripadnici transnacionalnih kriminalističkih grupa. Osmanijeva se osvrnula i na sporazume postignute u Briselu i Ohridu, napominjući da Kosovo neće bežati od svoje odgovornosti. Kosovo će sprovesti svaku odgovornost o kojoj se složila kao deo ovog dijaloga, a dok svi znamo da sporazum govori da su podjednako važni svi članovi. Kao što znači, opštine u Republici Kosovo imaju pravo da se okupljaju u asocijacije kako bi koordinisali svoje posao, ali sve to u potpunom skladu s Ustavom Republike Kosovo i odlukom Ustavnog suda iz 2015. godine, kao i u skladu sa pisanim mišljenjem vlade, američke vlade, koje su objavile dva službenika State Departmenta, gospodin Šoli Eskobar. Američki senatori Chris Murphy i Gary Peters na Kosovu borave u okviru posete regionu Zapadnog Balkana. Senator Murphy rekao je da će uraditi sve da podrže Kosovo na putu ka transatlantskim institucijama i Evropskoj uniji. Veoma nam je drago što vidimo posljednji sporazum između Kosova i Srbije koji obuhvata i međusobno priznavanje zvaničnih dokumenata, ali i teške korake koje treba da preduzmo obe strane. Srbija mora da prestane da ometa Kosovo, da postane deo međunarodnih organizacija i, kao što je rekla predsjednica, Kosovo je preuzela odgovornost da dozvoli opštinama da se ujedine u asocijaciju i u skladu sa tim sporazumom to treba da se ostvari što je pre moguće. Američki senator Gary Peters je kazao da je član Komisije za oružane snage, te da bi dve strane trebalo usko da sarađuju po ovom pitanju. Kosovo zna bolje nego druge države šta može da se dogodi kada jedna država pogazi suverenitet i donese horor i užas ljudima koji su brutalizovani od strane jednog autokrate. I zbog toga ste vi ovde i nastavljate da se borite i za svoju suverenost, i zbog toga će SAD stajati rame uz rame sa vama na svakom koraku. U pratnji senatora Murphyja i Petersa bio je ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Prištini Jeffrey Hovenier. Na konferenciji za medije predsjednice Kosova i američkih senatora novinarima nije bilo dozvoljeno da postavljaju pitanja.